Liste čekanja na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu nikada duže, deficit ljekara kao i lijekova. Nezadovoljstvo rukovodiocima preduzeća pokazali su radnici BH Telekoma, BHRT-a, Federalne televizije i Televizije Sarajevo. Čović kaže da će se Upravni odbor Radiotelevizije Federacije birati oni koji će predvoditi upravna tijela, menadžment i uredništvo, što je direktno uplitanje politike u uređivačku politiku javnog servisa jednog entiteta. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine u 2023. godini zabilježila je gubitak od 331 milion maraka. Ukratko, ovo su dosadašnji rezultati rada novih uprava u javnim preduzećima. Velika obećanja o promjenama nabolje ishodila su potpuno suprotnim. Umjesto procvata javnog preduzeća, unapređenja poslovanja elektroprivrede Bosne i Hercegovine, dobili smo povećanje cijena električne energije, što je ujedno bio novi šok, ali i udar na džepove građana. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine došla je u poziciju da teško zadovoljava vlastite potrebe potrošnje električne energije, kaže Edhem Bičakčić, bivši generalni direktor elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Elektroprivreda je, kako tvrdi, izgubila status aktivnog izvoznika i više nema na godišnjem nivou da ponudi resurse za izvoz. Mislim da pravci koje je nova uprava preduzela efektuiraju se u povećanju cijena, u nekom zaustavljanju daljeg pada proizvodnje uglja. To je dobro, ali malo, jer ne da treba povećati tu proizvodnju. Ona mora bilježiti povećanje proizvodnje sa sadašnjeg nivoa 3 miliona tona i ta investicijski ciklus treba da zaista krene, da se grade i hidrocentrale, i vjetroparkovi, i solarne elektrane. Smatra Bičakčić da rješenje uvijek postoji. Međutim, ključno je pitanje kakve će posljedice biti po Bosnu i Hercegovinu daljim urušavanjem i gubicima u ovom javnom preduzeću. Da li će nova uprava moći uhvatiti se u koštac sa nastalim problemima? To je pitanje za federalnu vladu, jer ona je taj upravitelj, ona je taj, da kažem, odgovorni subjekat. Ja mislim da treba autonomiju za investicije vratiti u elektroprivredu i učiniti rukovodstvo odgovorni da rješava vrlo precizno postavljene zadatke. A nekada najpoželjniji poslodavac, kompanija BH Telekom, koja je nudila idealne uvjete za rad, sada se suočava s teškim optužbama od strane sindikata. Sindikat BH Telekoma već duže vrijeme pokušava ostvariti saradnju sa upravom u cilju poboljšanja uslova rada radnika, kao i poboljšanje kvalitete usluga koje BH Telekom pruža svojim korisnicima. Do sada, im to kažu, nije polazilo za rukom. Stanje sa uslugama BH Telekoma nije bilo nikad gore, da radnici obavljajući svoje poslove nikad nisu bili u nezavidnijoj situaciji i da zadovoljstvo korisnika iz dana u dan pada kroz otkazivanje usluga i jednostavno napuštanje BH Telekoma nakon dugogodišnjeg pretplatničkog odnosa. Ništa bolja situacija ne odvija se ni na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu i dalje bez generalnog direktora, što sve prati niz opstrukcija u radu, ali i pružanja usluga pacijentima. Manjak kadrova, lijekova, a tu su i liste čekanja. Između ostalog, praksa je očigledna i sa političke strane da se pacijent šalju u privatne zdravstvene ustanove, a s druge strane ponavljam taj problem hroničnog nedostatka kadra. Tako da ako vi nemate kadar koji je potreban kliničkom centru, ne možete ne očekivati kvalitetnu uslugu. Problem isto te prirode je da klinički centar, nažalost, kao najveća zdravstvena ustanova u cijeloj BH, koji bi trebao biti vrhunac nečije karijere, predstavlja samo odskočnu dasku za nastavak njihove karijere. Oni koji prate i analiziraju političku scenu, mišljenja su da je očito da je trojka previše toga obećala, da nije u stanju da realizuje ono što je najavila kao promjenu u odnosu na prethodnu vlast i sistem. Sjećamo se da je prvenstveno ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković najavljivao da će iznositi neke dokumentacije iz tih kompanija javnih kao dokaz kriminalu o kojem je govorio prethodnih vlasti, a evo vidimo sada da u institucije kojima vlada trojka i njeni kadrovi ulaze policija
i drugi organi reda. Teško će trojka priznati greške, smatra Belko, naročito sada u predizbornom periodu. Podsjeća da je trojka sačinjena od SDP-a koji je prije 10 godina napravio isti kolaps u federaciji, što je kulminiralo velikim protestima. NIP koji je bio dio svih prethodnih vlasti pa se najavljivao kao velika promjena i naša stranka koja, kako kaže Belko, očito ne može dalje od kantona Sarajevo. Te politike koje trojka provodi od kompromisa do ovog sada populističkog svađanja sa svojim partnerima, nemaju ni cilj ni smjer. To je jednostavno bila borba da se uzmu fotelje i da se u tim foteljama ostane koliko mandat traje, a o građanima i državi neka neko drugi vodi računa. A novi kompromis Trojke i Čovića, kako piše istraga.ba, mogao bi rezultirati time da vlada Federacije Bosne i Hercegovine namjerava sa najmanje 1 000 000 maraka subvencionirati i televiziju koja favorizuje Dragana Čovića, a koja emitira program pod imenom Udruženog zločinačkog poduhvata Herceg Bosna. S druge strane, građanima ostaju prazna obećanja i velika povećanja troškova života.